26-godišnja Marija Nikolin iz Vojke svoju egzistenciju će rešiti zaposlenjem u ugostiteljskoj radnji u svom mestu. Ona je jedna od 22 preduzetnika kojima je u Staroj Pazovi ministarka za rad, zapošljavanje, boračko i socijalna pitanja Darija Kisić-Tepavčević uručila ugovor po javnim pozivima za zapošljavanje nezaposlenih lica u 2021. godini. Oni koji se samozapošljavaju otvaranjem preduzeća dobijaju 250, a koji zapošljavaju novo lice 200.000 dinara. Konkurisala sam na pokrajinskom, na republičkom i evo sad hvala opštini Staroj Pazova što sam po treći put konkurisala i konačno dobila. Svaki početak je težak, ali nadam se da će nam ovaj podsticaj pomoći mnogo. Opština Stara Pazova godišnje izdvaja oko 10 miliona dinara budžetskih sredstava za podsticaj zapošljavanja njenih građana, iako je stopa nezaposlenosti u ovoj opštini među najnižim u Srbiji. Danas imamo preko 1000 preduzeća, preko 3000 preduzetnika na teritoriji naše opštine i da je od 2017. godine ovaj program uspešno je sprovodi i uspešno radi negde oko 80 preduzetnika koji su iz ovog programa započeli svoj biznis. Konkretan projekat zajedno sprovode opština Stara Pazova i Nacionalna služba za zapošljavanje, gde lokalna samouprava finansira 51%, a Nacionalna služba 49% sredstava. Odličan recept i za druge lokalne samouprave, kaže direktor ove ustanove Zoran Martinović. Jedan dobar primer kada lokalna samouprava odvoji sredstva iz sopstvenog budžeta, Nacionalna služba da dodatni, da kažem, dodatna sredstva iz svojih izvora, to znači da će se u toj lokalnoj samoupravi uključiti mnogo više lica nego u onim lokalnim samoupravama koje su pasivne i koje zapravo ne vide poruku centralne države da se udruživanje sredstava finansiraju lokalni akcioni planovi. Država je opredelila 5,7 milijardi dinara u ovoj godini za programe zapošljavanja i samozapošljavanja, i to za sve kategorije stanovništva. Cilj Vlade Republike Srbije je da svaki grad i svaki region naše zemlje bude ekonomski jak, makar podjednako jak kao što je to Stara Pazova, da građani rade, da zarađuju i da svi zajedno doprinosemo ekonomskom jačanju naše zemlje. Do sada je od 2012. godine putem pomenutih programa zaposleno oko 330 stanovnika opštine Stara Pazova, a čak 90% korisnika ovih subvencija je docnije uspešno nastavilo svoju poslovnu karijeru.